Sloboda govora je napadnuta kao nikada ranije. Ne ugrožava me 25. amandman, ali će se vratiti da progoni Joea Bidena, kome želim da poručim, budi oprezan sa onim što želiš. Zahtev za opoziv je najveći lov na veštice u istoriji, rekao je američki predsjednik Donald Trump tokom obilaska zida na granici sa Meksikom. Američki predsjednik Donald Trump posjetio je Teksas, gde je obišao zid na granici sa Meksikom u mestu Alamo. Trump je govorio i o neredima u Vašingtonu kada su demonstranti upali u Kongres. Mi smo nacija reda i zakona, rekao je Trump i pozvao na mir, dodajući okupljenima poštovanje snaga reda je u osnovi naše agende. Trump je ponovio da su pozivi na njegov opoziv najveći lov na veštice u istoriji države i da izazivaju veliki bes, podele i bol, daleko veće nego što većina ljudi može da razume, što je veoma opasno za SAD. Naročito u ovo veoma osjetljivo vreme. Trump se prvi put obratio javnosti posle upada njegovih pristalica u kongresno zdanje. Verujemo u istoriju i tradiciju naše zemlje. Ne želimo da ih uništavamo. Verujemo u vladavinu zakona, a ne nasilje, rekao je Trump i dodao da je vreme da se nacija isceli. Ide vreme za mir. Demokrate traže opoziv Trumpa uz obrazloženje da je pozivao na nasilje na osnovu 25. amandmana Ustava SAD. Trump se zahvalio svima koji su učestvovali u izgradnji zida na granici sa Meksikom, rekavši da je to jedan od najvećih infrastrukturnih projekata u istoriji.